Predstavom mislim da treba da razgovaramo. Zatvoren je takmičarski dio Međunarodnog festivala glumca Zaplet 16 u Banja Luci. Gradsko pozorište Podgorica predstavljeno je na najbolji mogući način. Prema odluci stručnog žirija, nagradu za najbolju mladu glumicu osvojila je Vanja Jojićević za ulogu mire upravo u ovoj predstavi. Tim povodom, Vanja je ovog jutra naša gošća. Dobro jutro, želim Vanja, dobrodošli i čestitam na ovoj važnoj nagradi. Hvala puno, dobro jutro i tebi i svim gledalcima. Da li je ovo priznanje za ovu ulogu ili za tvoj cjelokupan rad? Pa skoro sam i, i dala izjevu baš na tu temu gdje stvarno smatram da, da to nije nagrada za jednu konkretnu ulogu, već za moj cjelokupni rad svih ovih godina i za jednu disciplinu i za dosta odricanja, ali to je naravno sve bila moja odluka i moja želja i ja sam se tako dobro očičala i eto na kraju je to rezultiralo ovom divnom nagradom. Mm -hmm. e, koliko je bila izazovna uloga u ovoj predstavi i koliko dugo si se zapravo za nju pripremala? Mm -hmm. e, ponavljam se stalno, ali eto moram reći da ovo jeste najteža uloga do sada, zato što je u potpunosti drugačija od mene. U nijednom segmentu nismo slične. Osim što smo žene. <laughs> uh, tako da, uh, bilo je teško shvatiti ovu ulogu. Bilo je teško je braniti sa odzirom da se toliko daleko od nje. Uh, I tokom procesa nekako je cijel, cijela dramaturgija uh, mi nije išla na ruku. Dosta toga se je ubacivalo nakon što je dosta i degradiralo moj lik. E, i samim tim cijelokupno e, bilo mi je zaista teško da je odbranim, ali e, nekako sam se zainatila, iskupila sam se, išla snagom i svog uma i svog talenta da stvarno odigram to kako treba. Šta miru, odnosno tvoju ulogu, čini posebno ili različito u odnosu na druge? A, posebno Uh, koliko je u početku nisam shvatala i koliko sam je možda i osuđivala, a uh, na kraju sam shvatila da, da je to žena koja je jako hrabra. Uh, jer je to žena koja rasturi porodicu, koja uh, ostavi muža zbog drugog muškarca, uh, koja na neki način ostavi i dijete, što je meni sve bilo užasno da, mm -hmm. da branim. Ali mislim da zaista treba uh, hrabrost, da se na kraju vratiš i priznaš da si toliko pogriješio i da se boriš za ono što je bilo tvoje. Mm -hmm. I tako vremenom sam stvarno počela da, da je cinim kao neku svoju najbolju drugaricu koja je pogriješila i koja je to želi da, da se vrati tu gdje pripada. E, predstava o kojoj govorimo, kada će se igrati u glavnom gradu ili u ostalim gradovima Crne Gore, kada će moći vidjeti zainteresovana publika? Aha, 11. novembra igramo u baru, a što se Podgorice tiče... Još ne postoji još, datum, jel? Još ne postoji, uglavnom uvijek imamo probleme sa terminima, jer još uvijek gostujemo u, u Kicu, tako da eto, nadam se da će biti u decembru. Kako gledaš na razvoj svog glumačkog stvaralaštva u proteklim godinama i u kojim aspektima si se najviše promijenila? Hmm. mislim da sam dozvolila sebi da da budem žena svojih godina jer sam uvijek bježala od od toga, uvijek sam voljela više uloge koje su ili ili djeca ili neke ratnice. Mm -hmm. I bilo mi uvijek teško da igram jednu zrelu ženu. Uh, ja sam stvarno osoba koja nikad ne voli da je uzorni komfora. Nešto ne volim što se trudim, nego moj temperament ne može da trpi. Ne bezano samo za glumu. Ja kad sam zoni konfora, ja sam mnogo nervozna. Ja već tražim neki novi hobi, već nešto novo da naučim. E, tako je i, i u glumi. Već sam počela da se osjećam neprijatno. Već je počela da im bude usko. Već je mm -hmm. uh, počelo da... Uh, već sam počela da iskačem iz svoje uh, kože, ali hvala Bogu, meni stvarno dolaze sve stvari u pravo vrijeme. Tako su došli neke uloge koje su mi pomogle da da odem nekoliko polja naprijed i da eto sad u ovom trenutku budem to što jesam. Svaka čast igraš i u predstave Dulcinea i Cervantes. Gdje te još, može, publika, može, gdje te još publika može gledati? A, ovog mjeseca naravno u Čuvenoj i meni najmilijoj i najdražoj šćeri moje u Crnogorskom narodnom pozorištu. Vanja, čestitam još jednom i želim ti još mnogo, mnogo uspjeha. Hvala, hvala puno. Hvala, hvala najljepša.